Smanjenjem pojedinih rashoda grad je uštedeo izvesna sredstva koja će dati reorganizovanoj direkciji za izgradnju grada i gradskoj stambenoj agenciji za namirenje decembarskih zarada i troškova. Od 1. januara one će raditi kao javna preduzeća sa smanjenim brojem radnika, od kojih najveći deo nastavlja rad u gradskoj upravi. Prvobitno projektovan budžet sa 12,7 bit će povećan na 12,8 milijardi dinara zbog pristiglog državnog novca namenjenog rekonstrukciji doma zdravlja. Opozicija tvrdi da je budžet nerealan jer prihodi do kraja ove godine neće biti veći od 7,5 milijardi dinara. Evidentno je da se već godinama unazad, kad se planira budžet grada Niša, nerealno planiraju prihodovna strana budžeta koja je realno oko 7,5 do 8 milijardi, a rashodovna strana budžeta se planirala, kao što znate, negde oko 11 milijardi za ovu godinu, a sa ovim rebalansom mi smo samo u ovoj godini negde oko 900 i nešto miliona kroz ova tri rebalansa povećali rashodovnu stranu budžeta. Mora se mnogo toga učiniti dobrom voljom i političkom i efikasnošću službi da se sledeći budžet koji očekujemo pred 20. jer to je rok za dostavljanje predloga budžeta Skupštini grada, da taj novi budžet i plan novog budžeta bude mnogo realniji. Dakle, novih radnih mesta nema. Kapitalne investicije nema, to možete da vidite. Do kakvog zaključka možemo da dođemo ovakvim rebalansom budžeta? Možemo da dođemo samo da imamo jednu gradsku vlast koja nije sposobna na adekvatan način da vodi naš grad. U usvojenom rebalansu nijedan rashod nije bez pokrića, tvrdi gradonačelnik Darko Bulatović, ističući da će se time rukovoditi i pri kreiranju budžeta za narednu godinu. Ja mislim da će budžet za 2017. biti najrealniji budžet, a to je što veća usaglašenost između realnih prihoda i planiranih rashoda. I što su te dve brojke bliže, to je realizacija budžeta i realnost budžeta ispravnija, bolja. Opozicija je kritikovala i to što nadležnim telima još uvek nije predat predlog budžeta za narednu godinu, iako je krajnji rok 1. novembar, i podseća da bi trebalo da bude usvojen do 20. decembra ove godine. Usvojen je i predlog izmena i dopuna generalnog urbanističkog plana, kojim se omogućava komunalno opremanje 5 parcela za investicionu gradnju.